Digitalni fotoaparati su konstrukcijski slični fotoaparatima s filmom, ali prostor za film i transportni mehanizam zauzima elektroničko sklopovlje za elektronsku obradu slike. Suvremeni SLR fotoaparati s filmom sastoje se od složenih elektroničkih i mehaničkih dijelova te vrlo precizne optike. To su aparati respektabilnih težina, već i sami svjetlosno jaki objektivi dosta teže. Često su obiljene dodatne opreme od čega značajan dio čini bogat izbor izmjenjivih objektiva. Kod njih bi optičko tražilo bilo nemoguće prilagoditi svim izmjenjivim objektivima koje aparat koristi. Pa je tako i nastala potreba primjene SLR-a, odnosno refleksne izvedbe tražila. Prema vrsti tražila fotoaparati se dijele na zrcalno refleksne, fotoaparate s optičkim tražilom, te na dvooki refleksni fotoaparat i fotoaparat za izravno promatranje. SLR fotoaparati, za razliku od digitalnih kompaktnih fotoaparata, imaju ugrađeno pomično zrcalo, koje stoji pod kutem od 45 stupnjeva. U trenutku okidanja zrcalo se diže, a svjetlo kroz otvoreni zatvarač prolazi direktno na film. Princip rada kompaktnih digitalnih fotoaparata je daleko jednostavniji nego kod SLR fotoaparata. Kod kompaktnih fotoaparata ne postoji sustav ogledala i prizme, već svjetlost pada direktno na senzor. Evo kako svjetlost prolazi kroz SLR fotoaparat, to jest kroz sve glavne dijelove fotoaparata. Glavni dijelovi su objektiv, blenda, leća, to je sustav konveksnih i konkavnih leća, fotočipovi i senzori, zrcalo SLR fotoaparata i tražilo SLR fotoaparata. Objektiv je osnovni dio svakog fotoaparata, a zadatak mu je da propusti željenu količinu svjetla na CCD čip. Sastoji se od sustava leća koji služi za izoštravanje slike. Blenda radi na principu zjenice oka, a kvaliteta ovisi da u što kraćem vremenu uhvati što više svjetlosti i pošalje na CCD čip. Uloga leće je da fokusira predmet koji slikamo na nekoj udaljenosti. Pa tako postoje konveksna, koja lomi svjetlost prema unutra, i konkavna leća, koja lomi svjetlost prema vani. Fotočipovi i senzori se sastoje od puno sitnih fotoelemenata na poluvodičkoj bazi. Fotoelementi djeluju za prijenos naboja za vrijeme fotografiranja. Čip ima toliko elemenata koliko je njegova rezolucija. Fotoosjetljiv element, senzor, nalazi se u žarišnoj duljini, fokusu. Digitalni i klasični fotoaparati rade na sličnom principu, tako da ova svjetlošću stvaraju promjenu stanja fotoosjetljive tvari. To znači da fotoaparat upija svjetlost fotoosjetljivim senzorom, dok kod klasičnog svjetlost upada na fotoosjetljivi sloj filma. Svaka ćelija, piksel, osjetljiva je na jako svjetlosti i pokrivene su RGB filterom, na koji upada svjetlost pod određenim kutom i pretvara je u digitalni oblik. Postoje dvije vrste senzora, CCD senzor i CMOS senzor. CMOS senzor, za razliku od CCD senzora, ima za svaki piksel ugrađeno pojačalo. To omogućuje da se podaci sa svih piksela obrade u istom trenutku. Svjetlost putuje kroz leću izravno do fotosenzora, koji je napravljen od komplementarnog metala oksid poluvodiča, na kojem svaki piksel ima filter zelene, crvene i plave boje. Fotoni, to jest svjetlosne čestice, pretvaraju se u elektrone, to jest električni signal. Svjetlost koja je prošla kroz objektiv odbija se od zrcala postavljenog ispred filma ili čipa
i svoj put nastavlja do mutnog stakla, gdje će formirati sliku koju jasno vidimo. U trenutku ekspozicije ugrađeni mehanizam podiže ogledalo kako bi na film ili čip bez smetnje stigla projekcija slike. Tražilac služi za određivanje kadra, to jest obuhvaćanja buduće slike. Kod fotografskih aparata SLR tipa, konstrukcija tražila izvedena je refleksijom svjetla uz pomoć penta prizme. Svjetlost koja dolazi kroz objektiv preko zrcala i penta prizme dolazi u tražilo u kojem vidimo sliku. Postoje tri vrste tražila: optičko, refleksno koje je obavezno kod profesionalnih fotoaparata i LCD tražilo. Evo kako sve to radi. Prvi čimbenik, to jest osnovni dio za dobivanje fotografije, je svjetlost, izvor svjetlosti. Svjetlost najprije prolazi kroz blendu koja kontrolira i uravnava količinu svjetlosti, da bi se dobila što kvalitetnija fotografija u danim uvjetima. Nakon blende svjetlost prolazi kroz sustav leđa. U modu tražila svjetlost nakon blende dolazi na zrcalo, koje usmjerava svjetlost na prizmu, da bi se dobila slika pravilne orijentacije na tražilu. Prilikom okidanja, zrcalo se miče te svjetlost dolazi do zatvarača koji propušta svjetlost točno onoliko da se osvijetli fotosenzor. Ekspozicija može trajati već od 4000 sekunde. To bi značilo da se za vrijeme jednog treptaja oka zatvarač može zatvoriti i otvoriti do 1400 puta. To je postignuto zahvaljujući dvijema zavjesama u zatvaraču. Dok se jedna otvara, druga se zatvara, te se propušta samo mali dio svjetlosti do fotosenzora. Čip se sastoji od mreže izrađene od izuzetno malih senzora, koji su veličine 6 mikrona. To bi značilo da ih na vrh našiljene olovke stane više od 5000. Svjetlost u čipu prolazi kroz Bayer filter RGB boje. Svaki senzor može obraditi jednu boju. Fotoni se upijaju u poluvodiče od kojih je čip napravljen. Fotoni se pretvaraju u elektrone i što je jače svjetlo, veći je napon. Zbog razlike u svjetlosti, sa svakog poluvodiča ide različiti napon. Sklop na tiskanoj pločici unutar SLR-a provodi napon u digitalne bitove i bajtove ili u niz nula i jedinica. Te nule i jedinice predstavljaju milijone sitnih točkica u boji koje čine sliku, to jest piksele. Što je više piksela, to je kvalitetnija slika. Ako uzmemo za primjer SLR koji ima rezoluciju 3872x2592, takav SLR ukupno ima 10 miliona piksela.